zapravo da jedino što nam je preostalo pokušati, znači u narednim desetljećima spasiti barem ono što možemo od našeg planeta. I zbog toga smo mi zapravo, koalicija PGS, akcija mladih, i prepoznali da je vrlo bitno ono što se desilo početkom ljeta, a to je da je krizni ekostožer Marišćina organizirao prvi internacionalni simpozij o Zero Waste strategiji u Hrvatskoj, koji je održan u kampusu pod visokim pokroviteljstvom predsjednika Republike Ive Josipovića i rektora Riječkog sveučilišta, gdje zbilja se o ovome na dosta relevantan i na znanstvenim, zapravo znanstvenim osnovama relevantan način pojasnilo što znači ova Zero Waste strategija, i donesena je deklaracija koju smo mi danas evo predložili kako bi se usvojila na ovoj županijskoj skupštini. Ali ću ukratko par riječi reći zapravo što znači ta deklaracija. Znači, deklaracija o gospodarenju s otpadom. Prvi Zero Waste simpozij, znači, ponudio je deklaraciju o gospodarenju s otpadom i održan je, kao što sam rekla, nazvan je Ecologic, i održan je početkom ljeta u Rijeci. Sa motom otpad prošlosti je bogatstvo budućnosti. Pitanje je zapravo gdje smo mi to krenuli sa ovakvim načinom devastiranja naše zemlje, zemlje planete, jedine planete na kojoj možemo živjeti. I kamo mi zapravo želimo stići? Da li želimo u svojim glavama, jer prvenstveno se radi o nama, promijeniti način razmišljanja kako treba gospodariti s otpadom? Jedno od rješenja je zapravo i Zero Waste strategija. Treba razmisliti o održivosti. Zemlja je jedina planeta koja nam je na raspolaganju. Trebala bi nam dva planeta Zemlje kad bismo trošili kao što danas u ovo vrijeme konzumerizma troše Europljani. Trebala bi četiri planete Zemlje kad bi se živilo na način na koji danas žive Amerikanci. A Indija i Kina polako kopiraju taj zapadnjački mentalitet što se tiče konzumerizma. Danas je 7 milijardi stanovnika. Na razini od 9 milijardi stanovnika došlo bi i doći će do potpunog kolapsa sustava ukoliko je on baziran na linearnoj ekonomiji. Dakle, mi nešto moramo hitno promijeniti. Ključ održivosti je u dobrim političkim odlukama i zato vas i pozivamo da danas donesemo jednu dobru političku odluku, a to je da je svako recikliranje, odnosno kompostiranje, korak prema održivosti naše planete. Mi se možemo odlučiti i za zakopavanje ili spaljivanje otpada, a to je korak dalje od održivosti naše planete. Na nama je da to odlučimo, i smatram da ova županija, ne volim riječ mora, ali mislim da je težina na nama, znači trebalo bi donijeti političku odluku i krenuti pravim putem, jer nitko drugi neće rješavati naše probleme. Europa je već propisala pravila gospodarenja s otpadom svojom direktivom 1999/31, prema koje je Hrvatska obvezna bila do 31.12.2013. imati 25% manje bio otpada na odlagalištima, do 31.12.2016. 50% manje bio otpada na odlagalištima, a 2020. to je ta projekcija kad bi trebalo biti 75% manje bio otpada na odlagalištima, obzirom na podatke koliko je bilo smeća 1997. Vjerojatno količine su danas, znamo, sigurno veće. Od toga do 2020. 50% bi trebalo biti manje papira, odvojeno papira, metala, plastike i stakla, odvojeno za ponovnu uporabu i recikliranje. Ne ispunimo li direktive, plaćat ćemo penale Europskoj uniji. Danas, u jednom danu, Italija plaća 200.000 eura penala zato što ne provodi direktive, Poljska plaća 60.000 eura. Da li smo mi na to spremni? Ukoliko mislimo u ovakvim postocima odvajati, moramo početi već sad. Dakle, Europa je već donijela političke odluke i ponovno je zbog toga 2. srpnja 2014. usvojila prijedlog kojim se usvajaju principi te cirkularne ekonomije. O tome priča Zero Waste strategija. Dakle, do sada smo mi imali tu linearnu ekonomiju, gdje mi zapravo uzimamo proizvod, upotrebimo ga, odbacimo ga i pretvorimo u smeće. Danas mi moramo razmišljati o cirkularnoj ekonomiji, i što se tiče tehničkih sredstava i što se tiče bioloških, znači, tvari koje koristimo, potrebno je na neki način oponašati živi svijet onako kao što je inače u prirodi.
cirkularna ekonomija je zapravo ključ svega. Europa je dakle postavila ciljeve i 2. srpnja 2014. znači usvojila nove prijedloge. Oni se mogu naći na ovoj web stranici, a to znači do 31.12.2025. zabrana, potpuna zabrana zakopavanja reciklažnog otpada, plastike, metala, stakla, papira, kartona i biorazgradivog otpada na odlagališta, odnosno potrebno je reciklirati 90% papira. Do 31.12.2030. reciklaža 70% komunalnog otpada i 80% ambalažnog otpada, 60% plastike, 80% drva, 90% metala i stakla. Znači, točno su propisali što su ciljevi. Gdje smo mi tu i koji su naši ciljevi? Mi smo zapisali da ćemo imati 30% reciklaže i 3% kompostiranja do 2030. Uvoz gorivog otpada, da li je to što želimo? Da li želimo spaljivati korisne sirovine? Čak je i državna revizija u izvješću od 7. mjeseca 2014. zaključila da Primorsko-goranska županija nije dovoljno učinkovito, znači revizija, znači gospodarenje otpadom, je zaključila da nije dovoljno učinkovita i da se u spomenutim jedinicama trebaju dati preporuke za povećanje učinkovitosti gospodarenja otpadom. Zašto mi zapravo gradimo županijsku, znači Marišćinu, koja ne zadovoljava EU direktive? Nemojmo se zavaravati, jer će prema tehnološkoj specifikaciji trenutno, znači za reciklažu, biti samo 4% materijala i ništa više. Tradicionalno gospodarenje otpadom, da ponovim, ide prema tome da 60 do 80% odbacimo i sve se to pretvara u smeće. Znači odlaganje, spaljivanje ili suspaljivanje u cementnoj industriji. Ponovno se rabi samo 5%, to je ono kako mi danas gospodarimo, recikliraj 20 do 25% i kompostiraj 5 do 10%. Scenario nula otpada, to je ta zero waste strategija koja teži očuvanju resursa, predlaže i kaže da je moguće odbaciti samo manje od 10%, reducirati smeće, otpada 10 do 20%, ponovno rabiti 10%, reciklirati 30 do 35% i kompostirati čak 30 do 35%. Kako koncept nula otpada provesti u praksi? Svi misle da to nije moguće, ali to nije naučna fantastika. Korišćenjem 5R načela, znači stalno se govori o tih 5R načela zero waste-a, koji znači reduce, reduciraj količinu odbačenog otpada inteligentnom proizvodnjom, kupnjom i potrošnjom tako da odbacivanje postane nepotrebno. Jer nije potrebno svake godine uzeti od ovog što će nam sad ponovo pred novu godinu nuditi nove mobitele, zato što je najnoviji model, zato što ponovo žele da uzmemo neku novu pretplatu i tako se sve više na neki način povećava nešto što nam možda u biti uopće nije potrebno. I sad ovaj mobitel koji imamo je isto tako upotrebljiv i to je za svaku pojedinačnu stvar. Znači, jedno je industrija i trgovina koja teži ka tom da mi sve više kupujemo, to konzumersko društvo, a drugo je da li je to nama zbilja i potrebno. Recikliraj sve ono što ne možeš ponovno rabiti ili razgraditi kompostiranje. Treći R je reuse. Rabi ponovno, popravi sve proizvode i materijale koje je moguće iskoristiti kako iste ne bi bilo potrebno odbacivati. Tu sad dolazi čak i ta socijalna komponenta jer se zbilja mogu zaposliti jako puno i invalidnih osoba i oni koji su na rubu socijalnog statusa i ponovno znači onaj kome nije potrebno odnijeti na određena na deponi namještaj ili nešto što nije više potrebno, može se ponovo preraditi i ponovno upotrebljavati i ponovno prodati i zaraditi. Redizajniraj proizvode kako bi se spriječio nastanak otpada koji se ne može reciklirati i nije potrebno 5 ambalaža da bi se došlo do jedne male čokolade ili tako nešto. I rot, razgradi bio otpad tako da isti kompostiraš tako kako bi ga vratio prirodi. Znači, to je 5 osnovnih R pravila zero waste koncepta koji je moguće provesti. Da li je on za nas naučna fantastika? Mi smatramo da ne. Jer je to već provedeno u 162 grada u Italiji prošle godine, sa prošlom godinom zapravo prihvatilo zero waste koncept. To je prihvatio San Francisco, Toronto, Milano, Canberra, Treviso, ali i Krk. Znači, Krk je ona ciljna vrijednost u ovom trenutku koje mi možemo težiti i ne misle svi da je to naučna fantastika. Mi smatram da možemo težiti ka tome i da to možemo provesti.
Europski Janez Potočnik, europski povjerenik za okoliš je rekao: "Good waste management needs goodwill and good organization." Znači, on je kompletno moguć ukoliko se s dobrom primjenom i sa dobrom voljom i dobrom organizacijom započne na vrijeme. Dakle, ovi gradovi su odlučili, o kojima sam rekla, oni su odlučili se za ovo putovanje. Mi smatramo da Zero Waste koncept nije ono code red, krenimo od danas i od sutra ćemo se tako ponašati. To je putovanje. Putovanje od određenog malog postotka kojeg mi zapravo na neki način provodimo i koje na neki način uspijevamo i reciklirati i redizajnirati, ali to je putovanje kojeg mi zapravo samo znamo otprilike gdje želimo stići i mi zajedno trebamo krenuti na to putovanje. Ljubljana je prva europska, znači početkom 9. mjeseca, prva europska prijestolnica koja je usvojila Zero Waste princip. Treviso je vrlo blizu nas, znači koncert je, ovaj koncert taj tamo kod njih, Kontarina, gospodari otpadom u području od 500.000 stanovnika i postigli su skoro 90% odvojenog otpada i čak i Milano sa 1,4 miliona stanovnika je primjer u ovoj Zero Waste strategiji. Dakle, zašto ne bismo i mi? Stoga vas pozivam, donesimo političku odluku kojom će Primorsko-goranska županija postati prva Zero Waste regija u Republici Hrvatskoj i u kojoj će donijeti i započeti sa provođenjem deklaracije o gospodarenju s otpadom. Ona je danas pred vama, a ona kaže: gospodarenje komunalnim otpadom bazirat na 5 osnovnih načela: redizajnirati, reducirati uporabu, rabiti ponovno, reciklirati, razgraditi kompostiranjem, ne dopustiti stvaranje smeća, spaljivanje smeća i pripremu za spaljivanje, potpuno primijeniti ekološka načela odvojenog prikupljanja otpada i opredjeljenja za ponovnu uporabu sekundarnih sirovina primjenom prikladnih postupaka prerade i recikliranja, zbrinjavati biootpad i mulj aerobnim kompostiranjem i anaerobnom digestijom i uključiti sve žitelje, to je zapravo odluka, način, promjena razmišljanja svih građana ove županije, dakle u sve procese realizacije ekološkog sustava gospodarenja s otpadom. Zero waste is journey more than a destination, dakle to je put na koji bi trebalo krenuti i ukoliko netko kaže što je to i da nije moguće, mi ćemo svakom od tih ljudi moći reći: ako nisi za nula otpada, za koliko zapravo otpada jesi. Neka Primorsko-goranska županija postane prva hrvatska županija koja se odlučila primijeniti koncept Zero Waste, koncept nula otpada. Hvala lijepa. Što se tiče amandmana, mi smo